Ministar Siniša Mali saopštio je da od srede 13. maja kreće prijavljivanje elektronskim putem za dodelu državne pomoći od 100 evra. Već od 13. maja možete da se prijavite za 100 evra koje je država odredila za sve punoletne građane kao pomoć paketa ekonomskih mera. Prilikom prijave obavezno je da ostavite sledeće podatke: broj lične karte, matični broj, ime banke u kojoj imate račun ili u kojoj želite da vam namenski račun bude otvoren. Prijavljivanje možete izvršiti preko adrese idp.trezor.gov.rs. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 100 evra u dinarskoj protivvrednosti imaju svi punoletni državljani Republike Srbije koji na dan stupanja na snagu uredbe 24. april 2020. godine imaju prebivalište na teritoriji Srbije sa važećom ličnom kartom. Penzioneri i primaoci socijalne pomoći će automatski biti prijavljeni na novčanu pomoć i ona će za njih početi 15. maja. Pod primaocima penzija smatraju se i korisnici privremene naknade, invalidi rada druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti. Ostali punoletni građani Republike Srbije koji imaju aktivno prebivalište na teritoriji Republike Srbije i važeću ličnu kartu mogu da se prijave putem portala Uprave za Trezor ili putem kontakt centra, čiji će broj biti objavljen neposredno pred početak prijave 15. maja. Ukoliko državljanin nema tekući račun, potrebno je da se pri podnošenju prijave izjasni u kojoj banci želi da mu se otvori jednokratni namenski račun. Nakon toga račun će automatski biti otvoren bez ikakvih troškova. Sredstva sa namenskog računa se podižu u gotovini. Nakon što sredstva budu podignuta, namenski račun koji je otvoren samo u tu svrhu će biti ugašen. Ne postoji mogućnost da se jednokratna pomoć uplati na račun drugog lica. Državljani koji su tek napunili 18 godina i nemaju ličnu kartu moraju da izvade taj dokument kako bi mogli da se prijave. Primaoci privremene novčane naknade usled nezaposlenosti potrebno je da se prijave preko portala Uprave za Trezor ili telefonskim putem, kao i državljani koji imaju preko 65 godina, a nisu penzioneri. Isplata za primaoce penzija i primaoce novčane socijalne pomoći će početi 15. maja 2020. godine. Ukoliko primalac penzije ili primalac novčane socijalne pomoći nema tekući račun, bit će mu u ovu svrhu otvoren jednokratni namenski račun u banci Poštanska štedionica. Isplata za sve druge punoletne građane Republike Srbije koji su se prethodno prijavili preko portala Uprave za Trezor ili putem kontakt centra počeće najkasnije 1. juna 2020. godine.